Usluga elektronskog upisa u srednje škole omogućena je za sve redovne škole i gimnazije, osim muzičkih, baletskih, specijalnih i privatnih škola. Dostupna je na portalu e-uprava. Elektronski upis podrazumeva proces od podnošenja prijave za upis do notifikacije da je upis kompletiran. Po prijemu prijave koju je roditelj popunio na portalu, škole će po službenoj dužnosti pribaviti podatke o učeniku iz matične knjige rođenih, iz evidencije prebivališta, informaciju iz zdravstvenog informacionog sistema, o obavljenom lekarskom pregledu i podatke o prethodno završenom obrazovanju. Na osnovu prijave i podataka biće realizovan upis bez dolaska u školu. Potrebno je da roditelj ima otvoren nalog na portalu kako bi se ova usluga realizovala. Upis u muzičke, baletske i specijalne škole je 29. juna, za šta je potrebno da se roditelji obrate tim školama kako bi se informisali o posebnim uslovima upisa. I ove škole će koristiti elektronski sistem za upis, te ni roditeljima dece koje upisuju ove škole neće biti potrebni na uvid papirni dokumenti, navodi se u saopštenju. Učenici se u srednju školu mogu upisati i dolaskom u školu, ali je preporuka da se upis uradi online preko ovog portala, rekao je Mihajlo Jovanović, direktor Kancelarije za IT i e-upravu.